Zbog poskupljenja goriva na benzinskim pumpama građani i vozači su ogorčeni. Cijene goriva su, kako kažu, sramno visoke, te ističu da se sa standardima naše zemlje ne poklapaju. Proveli smo anketu među našim sugrađanima u kojoj smo ih pitali što misle o poskupljenju goriva, ali i blokadama saobraćaja. Šta mislite o poskupljenju goriva? Sve najgore mislim. Sve mislim da je ovo samo izborna kampanja, da se izborna kampanja provede. Ako mogu sa jednom riječu reći, drsko. Kad je nafta i benzin jeftini u svijetu, ovdje u Bosni niko ne sjeti se da je jeftino. Kad poskupi u toku noći, svi su jedinstveni, kao germa na pijaci. U svakom slučaju, drsko, mislim da imamo najmanje plaće, a najveće cijene goriva. Mislim, što kaže, ne ide. Znate da je 100% poskupilo prošle godine gorivo. A sada pojeftinili pola marke. Eno, INA nije pojeftinila dizela, nije pola marke 5 feninga. Znači, kad je poskupit, marku i 20 poskupljuju, a kad je pojeftini, 5 feninga, eno, INA, ja gledam, istana, nije pojeftinila 5 feninga, 2 goriva pojeftinila po 5 feninga, a ono jedna nije dizel pojeftinila 5 feninga. A otište u Srpsku republiku. 2 marke i 16 feningi je gorivo. Pa je li ovo Bosna, Hercegovina ili nije? Šta ko radi? Eto, za to gorivo se tiče. Nije samo za gorivo, sve su cijene otišle. Ma šta se tu misli? Bezobrazluk, prešlo sve granice, pa hajde. Znači, narod zna svako kakvu je situaciju ova država i šta radi s ovog naroda. Jer samo je taj namet trebao dodatni da ljudi ne mogu da prežive. Znači, van svake pameti. Pa ništa. Grozno. Ja sam i prevoznik i vozač i sve. Cijene se ne mogu dići nikak za prevoz, ništa. A gorivo ide i nema kraja. Šta da vam kažem, ovo je sramota. Jedna zemlja koja je ispod svih evropskih ljudskih standarda ima cijenu goriva koja je, ja mislim, najveća, ne vjerujem da ima veća u Evropi. Zaista mi je nejasno i ove akcize što su uvedene, ja i ne podržavam, mislim da je to do politike, ali, kako se ono kaže, mi smo te političari birali, znači kakav narod, tako nam je i tako će nam i biti. Ovaj standard i ove plate, penzije, ljudi teško preživljavaju. Ne može otići autom kupiti sebi nešto, gorivo skupo, mora nositi. Nije dobro. Za ovaj svijet nije dobro, na primjer. Mi imamo njemačke penzije za nas. 4 nedelje, koliko bude, nije skupo, ali ovaj svijet. Šta ću misli drugo, to je previsoko stvarno. Mi ne živimo u Evropi, mi živimo na Balkanu. To je prejaka cijena. Kako komentarišete blokade saobraćaja? Što se mene tiče, ispravno. Žao mi je ljudi koji stvarno u opasnosti, što se kaže, ali dobro, hitne pomoći, to takve stvari se treba tolerisati, pustiti, a ovo sve drugo, treba blokirati državu, ne samo saobraćajnice. Pa nije to, tu ne treba, nije to dobro, nije to dobro zato što samo sirotinja opet ispašta. Velikani ne ispaštaju, njihovi je vozila, nema na putu, iako ima oni, on ma tu raščiste, a tu je najzadnji. Pa, u neku ruku nismo to, treba blokade institucija, da građani nedužni recimo ispaštaju, ali institucije treba njih blokirati, sve institucije, pa da onda zapitaju se zbog čega, a ovo puteve to građani nisu tu krivi, to su oni krivi. Pa mislim, građani moraju kazati, niko ne smije biti faraon i ljudi moraju znati. Mogu oni koliko god hoće pritisnuti narod, a i narod ima pravo kazati da je mnogo pritisnuti. Tako da mora se braniti. Podržavam. Znate kako, kome nije to rješenje? Blokade, saobraćaje nije se rješenje. Rješenje je samo, evo i ja bi ovako išao i perisao sam se u Sarajevo i blokirat vladu skroz. Ne dati im da izađu u opštinu, da jedu ni na ona vrata.
A razbijat, blokirat. Izborima se rešava sve. Znači, ne rešava se izlaskom na ulice. Mi imamo, evo, ova godina izborna, znači, trebamo svi da izađemo, da glasamo i da bi se nešto promijenilo. Mada, teško je, teška je situacija. Šta biste vi promijenili? Promijenio bi vlast, ništa drugo, nima se šta priča, tu se zna. Tu se zna šta bi promijenio vlast i jedan bude i tu. Tu jedinu spas ove države. Pa u svakom slučaju bi olabavio, malo bi dao i narodu. Mislim, previše ovaj, u 5-6%, onaj, sva moć je u 5-6% ljudi. Malo moraju dati narodu, zato to, mislim da je to rješenje i odgovor na vaše pitanje. Pa pošto ništa nisu uradili s tom akcizom, da ti 15-17% da se to vrati u normalnu cijenu goriva, da bude ispod 2 marke. Treba prvo vlast promijeniti. Da se promijeni vlast, pa onda ostalo sve. Dokle god je ovakva situacija, nema nikakvih promjena. Ma sve, prvo vlast, političku, sve poskidati, novo formirati, sve, onda sve ostalo dolazi samo po sebi. Pa da vam pravo kažem, ne znam. Danas je to teško. To se je moglo promijeniti u početku, kada, kako se ono kaže, gruda, kad ide nizbrdo, ona donekle je, može se kontrolisati. Već od pola brda ona se više ne može kontrolisati i ona odlazi. Znači, mi smo već, ove su stranke nacionalne, toliko ojačale da sumnjam da jedini demokratski, kako i nazivaju izbori, mogu šta promijeniti. Zato ne vidim neku svjetliju budućnost, bar skorije vrijeme u Bosni i Hercegovini. Znate šta je? Jednako viču da se piše za glasanje, a nemaš ti za koga da glasat. To je sve mraka od vlade. Sve, daj sebi, a dijete ti će večeras 20 maraka, ne mere mu biti 20 maraka kad izađe, da ne mere mu biti. I niko ne misli na ovu sirotinju. Prvo poskupljenje goriva ove godine u Bosni i Hercegovini desilo se 1. februara kada je gorivo poskupjelo za 20 do 25 feninga. Drugo poskupljenje uslijedilo je 16. aprila za dodatnih 5 feninga. Od 7. maja na snazi je nova cijena i poskupljenje u prosjeku od još 5 feninga, ali se očekuje da bi cijena mogla biti povećana za 10 feninga. To znači da je u toku 3 mjeseca cijena povećana za 40 feninga.